Podaci o ulaganjima u sistem zdravstvene zaštite u Crnoj Gori su poražavajući, a odnos vlasti prema tom društvenom segmentu zabrinjava. Ocijenio je direktor Fonda za zdravstveno osiguranje Ramo Bralić. Na konferenciji za novinare povodom dvodnevne posjete Hrvatske delegacije Fondu za zdravstvo, Bralić je uporedio koliko se u dvije države troši za liječenje po stanovniku. Hrvati 820, a Crnogorci 260 eura. Bralić je naveo i da se u Hrvatskoj 9% društvenog proizvoda izdvaja za finansiranje zdravstva, u Crnoj Gori tek 4,62%. To je nedopustivo i ja se nadam da će naša vlada posle konstituisanja sagledati ove probleme, jer zdravstvena zaštita košta i vlada mora obezbijediti zdravstvenu zaštitu stanovništva. Ocijenjuje da se ne smije racionalizovati kada se radi o socijalnim potrebama kao što je potreba za zdravstvenom zaštitom. Sve to malo mi stidljivo saopštavamo, pa onda kad se sistem uruši, onda je da može doći do problema. Sistem zdravstvenog osiguranja, sistem zdravstvene zaštite ne smije urušiti. Prema njegovim riječima, reforma sistema zdravstvene zaštite ne može biti sprovedena pri takvim finansijskim teškoćama. On još uvijek nije, ali ako se ovako nastavi, može biti ugrožen. Direktor Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje Tihomir Strizrep ocjenjuje da njegova zemlja može dosta da nauči iz crnogorskog iskustva kada je u pitanju segment primarne zdravstvene zaštite. Sve što smo vidjeli u ova dva dana zaista ukazuje na to da je ovdje napravljeno mnogo u segmentu primarne zdravstvene zaštite i da ste došli u poziciju da zaista ste ostvarili sve preduvjete za kvalitetnu zdravstvenu zaštitu na primarnoj razini. I uvjeren sam i siguran u to da će tako biti i sa sekundarnim i tercijarnim nivoima. Strizrep je, osvrćujući se na financijsku situaciju u crnogorskom zdravstvu, dodao da ulaganje u zdravstvo nijesu trošak nego investicije za budućnost. Dok je rukovodilac odsjeka primarne zdravstvene zaštite u Hrvatskom zavodu za javno zdravlje Ranko Stevanović impresioniran potpuno povezanim informacijskim sistemom primarne zdravstvene zaštite u Crnoj Gori, koji je, kako je kazao, možda i najbolji koji je vidio. Posebno je zanimljivo bilo vidjeti kako je u Crnoj Gori ispunjen jedan od ključnih ideja jedne prave inovativne reforme, a to je brzina, speed, to je da se u stvari reforma može napraviti za manje od 2 godine. Ambasador Hrvatske u Crnoj Gori, Petar Turčinović, zadovoljan je što se saradnja dvije zemlje razvija dobrim tempom i u različitim područjima poput privrede, integracija pa i zdravstva.